Kadeti Košarkaškog kluba Radnički u sklopu priprema za novu sezonu proveli su 8 dana u Aranđelovcu, gde su pored napornih treninga odigrali i 2 pripremne utakmice. Bili smo u Aranđelovcu na letnjim pripremama od 22. do 30. avgusta. Spremali smo se za narednu sezonu i fizička sprema i taktika. Čak smo igrali i 2 utakmice sa lokalnim ekipama. Napravili smo provere, vidjeli smo šta je to dobro i šta funkcioniše, a šta nije. Nekoliko igrača su se istakla i nadamo se da će u narednim godinama još više i bolje napredovati. Nakon dužeg vremena kadeti Obrenovačkog košarkaškog kluba nastavili su sa treninzima u sali Sportsko-kulturnog centra. A počeo je i upis novih članova koji žele da ovladaju košarkaškim veštinama, bez obzira na godine i ranije iskustvo u ovom sportu. S obzirom da smo u prethodnom periodu teško sastavljali kraj sa krajem, evo napokon smo dobili odgovarajuće uslove za trening, optimalan broj termina za razvoj svih kategorija. Svi zainteresovani koji žele da treniraju košarku, bez obzira koje su godište i kojeg su uzrasta, su dobrodošli u naš klub i za sve informacije mogu se javiti na broj telefona 064-385-0950. Svi zainteresovani mogu se prijaviti na već pomenuti broj telefona ili lično doći na trening jedne od selekcija. A u narednih nekoliko dana biće formirana i ekipa mini basketa za one najmlađe koji žele da se bave košarkom.